Američki novinar Mark Thiessen u svom članku Biden je počinio zločin protiv Ukrajine dostojan impičmenta, predložio da se razgovara o impičmentu američkog predsjednika Joea Bidena zbog dogovora sa Nemačkom o Severnom toku 2. List slovi kao glasilo u kom takozvana duboka država često obelodanjuje svoje stavove, ali i naredne korake. Zbog toga ne bi trebali tek tako uzeti tekst Washington Posta. Šta više, u Washington Postu Thiessen piše da šef Bele kuće vrši pritisak na ukrajinskog lidera Vladimira Zelenskog i prisiljava ga da pristane na uslove koji su nepovoljni za Kijev. Podsjetio je da su demokrate 2019. pokrenule postupak impičmenta protiv tadašnjeg predsjednika Donalda Trumpa, jer je po njihovom mišljenju izvršio pritisak na Zelenskog da istraži korupcionaški skandal sa Hunterom Bidenom. Sada je administracija Bidena možda izvrnula ruke Zelenskog da bi se pomirio sa američko-nemačkim sporazumom koji bi Berlinu zajedno sa Moskvom omogućio da završi izgradnju gasovoda Severni tok 2, rekao je Thiessen. Da li je Biden zaista primorao Zelenskog da pristane na energetsku dominaciju Rusije u zamenu za posjetu Beloj kući? Vreme je da se postave menadžeri za impeachment, piše on. Novinar je podsjetio da je Trump vodio oštru politiku prema Moskvi i uspeo da zaustavi izgradnju Severnog toka 2 uz pomoć sankcija, dok je njegov naslednik obustavio vojnu pomoć Kijevu, odobrio produženje ugovora o merama za dalje smanjenje i ograničenje strateških ofanzivno naoružanje Start 3 i sklopio ugovor o gasovodu. Thiessen je dodao da je malo verovatno da će Biden biti opozvan zbog njegove meke politike prema Ruskoj federaciji. Zaključio je da je zahtevanje Zelenskog da pristane na ubilački projekat sramotan čin, čak i ako ne podrazumeva uklanjanje američkog predsjednika sa vlasti.